Dobroveče, ja sam Aleksandra Arsović i gledate vesti Narodne televizije. Oskrnavljen spomenik kidnapovanim i ubijenim Srbima u Velikoj Hoči. Nova platforma Prištine, nema pregovora o državi. Dodik poručio, ne odustajem od mira i Republike Srpske. Zaharova, pisanje kosovskih medija kako su se Rusija, Francuska i Sjedinjene države dogovorile o priznanju nezavisnosti Kosova nisu tačne. U Velikoj Hoči na spomeniku kidnapovanim i ubijenim Srbima iz opštine Orahovac na Kosovu i Metohiji oboren je razbijen krst, javio je danas RTS. Kako se navodi, sa istog mesta uklonjen je jarbol sa zastavom Republike Srbije. Predsjednik Udruženja nestalih i kidnapovanih Srba iz Velike Hoče i Orahovca, Negovan Mavrić, rekao je Srni da je i jarbol polomljen i odbačen u blizini spomen obeležja. Slučaj je prijavljen policiji i njena ekipa je izašla na teren. Pojedine zemlje Evropske unije igraju dvostruku igru i ne žele da se postigne dogovor o Kosovu i Metohiji u kom one nisu vodeći faktor, izjavio je danas ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i istovremeno pozdravio pojačanu angažovanost Sjedinjenih država u rešavanju kosovskog pitanja. Dačić je, odgovarajući na pitanje šta očekuje od posete američkog podsekretara za političke poslove Davida Hejla Beogradu i da li Vašington preuzima primat u pregovorima, rekao da angažovanost Sjedinjenih država ne može da zameni pregovarački proces, ali da može da pomogne da se ta blokada podigne ako se ukinu takse Prištine. On je primetio da se pristup Sjedinjenih država prema Srbiji promenio i da se na Srbiju više ne gleda kao na lošeg momka, kao i da Sjedinjene države ne mogu da shvate kako je moguće da Priština neće da ih posluša i ukine takse. On kaže i da to što niko ne može da natera Prištinu da promeni odluku o taksama, treba da navede one koji su ih podržavali da se zapitaju šta su stvorili. Ministar je primetio da međunarodni zvaničnici u želji da povuku uši svima priznaju da je Priština kriva, ali zameraju Beogradu što nije dozvolio prijem Kosova u Interpol i što lobira za povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova, tvrdeći da Srbija tako ometa dijalog. Ko-predsednik Prištinskog tima za dijalog sa Beogradom, Fatmir Ljimaj, predstavio u parlamentu platformu za nastavak tog procesa. On je naglasio da će taj dokument biti praktično vodič za postupanje u dijalogu. Mi kao državna delegacija smatramo da Kosovo ne bi trebalo da napusti pregovarački sto. Principi platforme će biti vodič za ovaj proces. Dijalog će biti potpuno transparentan, a izveštaj će redovno biti dostavljeni parlamentu, rekao je Ljimaj. Prema njegovim rečima, Priština će biti prisutna u Briselu da bi, kako je rekao, potvrdila kosovsku državnost, a ne da pregovara o tome. Inače, današnja vanredna sednica parlamenta, na kojoj se u drugom čitanju razmatra zakon i platforma za nastavak dijaloga sa Beogradom, počela je sa gotovo 2 sata zakašnjenja zbog nedostatka kvoruma. Premijer takozvanog Kosova Ramuš Haradinaj odbacio je predlog o odlaganju današnjeg zasedanja na temu zakona i platforme o nastavku dijaloga sa Beogradom i pozvao poslanike da o tome raspravljaju i postignu konsenzus. Haradinaj je, obraćajući se poslanicima, rekao da je Skupštini pružena prilika ne samo da zadrži kontrolu nad tim procesom, već i da sačuva Kosovo od 17. februara 2008. Tog datuma je Priština jednostranim aktom proglasila nezavisnost kosovske teritorije. Poslanicima se obratio i Daut Haradinaj, brat Ramuša Haradinaja i njegov zamenik u Alijansi za budućnost Kosova. On je rekao da će Alijansa za budućnost Kosova glasati za zakon i platformu za nastavak dijaloga sa Beogradom. Postoje 2 stvari od kojih ja politički neću odustati, a to su mir i Republika Srpska, poručio je predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. On je najavio da će 6. aprila u Beogradu predstavnik Bosne i Hercegovine potpisati sporazum o roamingu, što je bio i zahtev Evropske unije na posljednjim razgovorima u Briselu. Kaže da postoje pitanja oko kojih se politički predstavnici razmimoilaze, ali je primarno da se na dnevni red stave ekonomska pitanja. Oni ne mogu da razumeju koliko je njima teško da prihvate činjenicu da je tu Republika Srpska, toliko je nama teško da prihvatimo da je tu Bosna i Hercegovina. Ali da ne izazovemo reflekse jedni drugima, bilo bi dobro da kažemo jedni drugima da ćemo poštovati Ustav, istakao je Dodik. On je naveo da je međunarodno okruženje bitno promijenjeno i da Bosna i Hercegovina ne zavisi od Republike Srpske, već isključivo od ponašanja bošnjačkih predstavnika, što je vidljivo kroz primjer Hrvata. Dodik je istakao da oni opravdano negoduju što je u izboru hrvatskog člana predsjedništva zloupotrebljen Ustav, te je naglasio da će Bošnjaci u buduće bitno morati da promene svoje ponašanje.
Predsednik Atlas grupe Duško Knežević izjavio je za Borbu da će se 16. marta obratiti okupljenim građanima u centru Podgorice putem videolinka i da će te večeri saopštiti jednu ekskluzivnu informaciju o Milu Đukanoviću. Pozivam naroda u što većem broju bude 16. marta na ulicama Podgorice. Ja ću se te večeri okupljenim obratiti putem videolinka. Te noći ću ljudima direktno saopštiti jednu ekskluzivnu informaciju o Milu Đukanoviću. Zato je važno da što više ljudi bude na protestu, poručuje Knežević i dodao da demantuje bilo kakve nagodbe i priče koje šire saradnici tajne policije ovih dana po Crnoj Gori. Jedina nagodba je da Đukanović završi u spužu, zaključio je on. Moskva negira pisanje kosovskih medija da su se navodno Rusija, Francuska i Sjedinjene Države dogovorile o priznanju nezavisnosti Kosova, izjavila je danas na konferenciji za novinare portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Odgovarajući na pitanje novinara da li je istina da postoji tajni dogovor o nezavisnosti Kosova, Zaharova je rekla da su u pitanju sadrži odgovor. Kosovski mediji na albanskom jeziku, pozivajući se na nemačke izvore, prenio je Sputnik. Prema njenim rečima, izvori tih informacija ne ostavljaju prostor da im se veruje. Ranije su kosovski mediji pisali da su Vašington, Pariz i Moskva pripremili sporazum o karakteru prijateljstva i dobrosusedskih odnosa između Beograda i Prištine, koji bi navodno trebalo da bude potpisan u periodu od 28. juna do 13. jula ove godine. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno veče.